U okviru Francuske muzičke jeseni s Experience on Tour, Francuski institut i kulturni centar Novi Pazar uz podršku Societe General Banke organizuju jazz koncert francuskog saksofoniste Baptiste Urbana, jednog od najboljih saksofonista današnjice i kvarteta Luke Gnjatovića. Koncert će se održati u Domu omladine 29. septembra o 20:30. Ljubitelji džeza, dobrodošli! Ulaz je besplatan.